84-godišnja Joka Milovanović iz Mirosavaca kod Lopara, majka tri poginula borca Vojske Republike Srpske, dobit će novi krov nad glavom. Izgradnju kuće površine 42 kvadratna metra finansiraće kabinet predsjednika Republike Milorada Dodika, a infrastrukturu će obezbijediti opština. Već su izgrađeni temelji. Stigao je i građevinski materijal iz donacija. Kuća bi trebalo da bude ozidana za 3 dana, a useljena krajem decembra. Kako odmiču radovi, majci heroini Joki Milovanović teret pada sa srca. U garsonjeru koju je prije 9 godina dobila na 3. spratu ne može da se popne jer je guši astma i izdaju noge, pa živi u trošnoj, neuslovnoj uđerici bez vode, u kojoj je othranila 10 djece. Od doma zdravlja, apoteke i prodavnice dijeli je 7 kilometara. Sad će biti bliže i doktoru i konama, obiljem kone, ima i trgovina, pola ako ću. I opet se vratim dolu u svoju kućicu. Na ovom domu raduje se i Jokina unuka koja se stara o njoj. Zahvalni smo predsjedniku Miloradu Dodiku i zahvaljujemo se opštini Lopare. Od sedmorice braće Milovanovića rad su preživjela 4. Drago im je što njihova braća nisu zaboravljena i što će njihova majka dobiti dugo željenu kuću. Bliže doktor, bliže sve. Ovdje je pustinja. Nema. Nema vode, nema ništa. Teško ovdje obstati. Prvo što će Joka unijeti u novi dom, pored ikone i sveca zaštitnika, jesu fotografije neprežaljenih sinova. Tripun i Miodrag poginuli su zajedno na Majevičkom ratištu 1992. godine, a Đojo 3 godine kasnije kod Mrkonjić grada. Za njegovim posmrtnim ostacima tragalo se 30 godina. Jedan se trebao ženiti u onu večer. Đojo mi poginuo u Mrkonjiću. Istom dao jeđak. Ima 2 i ošao i u Mrković kod Donatrunija. Joka je jedan od aktera dokumentarnog filma Djeca u produkciji RTRS-a. Obećanje koje je na projekciji filma dao predsjednik Milorad Dodik da će biti trajno stambeno zbrinuta, ubrzo će biti realizovano. U podinamici izgradnje, negdje posle 20. decembra mogli bi da uručimo ključeve našoj majci Joki. Opština Lopare će kod izgradnje stambene jedinice za Joku Milovanović obezbijediti građevinsko zemljište i sve dozvole i priključke. Joka godinama oplakuje zlu sudbinu. Svaki pomen na izgubljenu djecu soje na živu ranu koja ne zacjeljuje. U novom domu će međutim smiriti bar jednu brigu. Zbrinuće, kaže unuku koju je othranila, a sada danonoćno bdije.